Pre svega bi se osvrnuo na postupanje policije prema maloletnim licima i to nakon donošenja zakona o maloletnim učiniocima krivičnih djela i krivično-pravnoj zaštiti maloletnih lica koji je donet 2006. godine. Zbog čega? Zato što je taj zakon iz korena promenio postupanje policije prema maloletnim učiniocima krivičnih djela kao i maloletnim licima koja su žrtve ili oštećena izvršenjem krivičnih djela. Nakon donošenja tog zakona, policijski službenici su imali specijalizovane obuke i to policijski službenici koji imaju afiniteta za rad sa maloletnim licima. Prošli su specijalističke obuke na kojima su dobili sertifikate o postupanju prema maloletnim licima koja su izvršioci krivičnih djela i prekršaja i prema maloletnim licima koja su žrtva izvršenja krivičnih djela ili prekršaja i rade na sprovođenju zakona uz poštovanje svih konvencija o pravima deteta Ujedinjenih nacija. Što se tiče, ono što još treba kažem je da je trenutno u policijskoj upravi u Pirotu 40-ak policijskih službenika koji posjeduju sertifikate za rad sa maloletnim licima. Što se tiče uloge policije u primjeni vaspitnih naloga, ono što je interesantno je da uloga policije zakonskim okvirom nije definisana. To jest, nema policija striktno određena pravila ili striktno naložene mere koje mora da preduzima, međutim, mi smo u policijskoj upravi u Pirotu prepoznali da možemo naći svoju ulogu u primjeni vaspitnih naloga, pre svega iz razloga što i Marija je rekla malo pre, prvi kontakt sa maloletnim licem koje je u sukobu sa zakonom ima policija. Taj policajac koji izađe na lice mjesto, on ima prvi kontakt ima uvid u stanje porodice, ima uvid u to kakav je odnos tog maloletnika prema krivičnom delu koje je izvršio i kakva je reakcija porodice na sve to što je jako bitno u kasnijem stvaranju uslova za primjenu vaspitnih naloga. Također, još jedna uloga policije u tome što policijski službenici koji su sertifikovani za rad sa maloletnim licima po odobrenju tužioca za maloletnike vrše saslušanje, to je to prvo saslušanje maloletnika u svojstvu osumnjičenog. A rekli smo da je jedan od uslova da se primene vaspitni nalog i da to maloletno lice prizna izvršenje dela. S tim u vezi mi mislimo da je potrebno se ostvari saradnja, to je koordinacija između policijskih službenika koji postupaju sa maloletnim licima i tužioca za maloletnike i da na neki način sugerišemo tužiocu i damo svoje mišljenje koje iz iskustva o postupanju da bi se prema tom maloletnom licu primenio određeni vaspitni nalog. Znači, imajući u obzir stanje njegove porodice i da li je taj maloletnik prvi put izvršio krivično delo i da li se stvarno kaje zbog izvršenja krivičnog dela i naše mišljenje da je potrebno takvim licima pružiti šansu.